Područnu osnovnu školu Jovan Cvić u Donjoj Dragotinji pohađa 17 učenika od 1. do 5. razreda. Ističu da u školi mnogo nauči, ali i da uživaju da se sa školskim drugarima druže i igraju. Pa odmah izađemo van, pa se igramo sa drugarima, zezamo se, igramo se. Je li lijepo u ovoj školi? Jesam još oduševljena ovom školom. Šta se najviše sviđa u školi? Kada je fizičko vaspitanje i kada se igramo. Budući da je objekat ove škole izgrađen 70. godina, dotrajao je, a njegov krov prokišnjava. Gradska uprava odlučila je da riješi ovaj problem. Ovdje u područnom odjeljenju u Donjoj Dragoti najveći problem je bila krovna konstrukcija, koja je dotrajala, oštećena i samim tim prokišnjavala i stvarala je otežane uslove za rad. Svakako da svaka pomoć nam je dobro došla i mi se ovim prilikom zahvaljujemo gradu Prijedoru i gradskoj upravi na izdvojenim sredstvima. Načelnik gradskog odjeljenja za saobraćaj i komunalne poslove Dragoslav Kabić ističe da je lokalna vlast još ljetos planirala rekonstrukciju krova ove škole, ali da će zbog zakonske procedure narednih dana biti izabran izvođač radova na tenderu. Grad Prijedor će iz kreditnih sredstava obezbijeti oko 90.000 maraka za rekonstrukciju krovne konstrukcije, stolarije i ulaznih vrata. To je u ovom trenutku što ćemo raditi. U narednom periodu ćemo planirati sredstva da ili putem Fonda za zaštitu životne sredine, odnosno po njihovim projektima energetske efikasnosti, da završimo i fasadu na ovoj školi i to će sigurno poboljšati uslove svim učenicima i radnicima ovdje za normalno funkcionisanje. Gradska uprava je zajedno sa prijedorskim privrednicima prije pola godine rekonstruisala i obnovila igralište pored osnovne škole u Donjoj Dragotinji. Iz lokalne uprave ističu da će i dalje da vodi računa o područnim školama.